April u opštini Stara Pazova obiluje raznovrsnim i bogatim kulturnim sadržajima u svim oblastima i za sve uzraste. Od 5 pozorišnih predstava amatera i profesionalaca iz naše zemlje, ali i inostranstva, prva je na programu monodrama Šta me opet snađe Anđelke Stević-Žugić 11. aprila u Staroj Pazovi, a drugi vikend ovog meseca donosi čak 2 predstave. Također imamo već 13. ajde da kažem humanitarnu predstavu Nođ u kući gospodina Kolaka sa Irfanom Mensurom, Slobodanom Bobom Ninkovićem i našim direktorom Vladimirom Kerkezom koji igraju ovu predstavu u organizaciji Rotary kluba Stara Pazova. 14. aprila u 20 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova plesna pozorišna predstava koreodrama Novomeskog pozorišta iz Bratislave. Predstava nosi naziv In Periculo Gens u režiji našeg sugrađanina Miroslava Kožika. U Staru Pazovu 19. aprila stiže još jedna monodrama beskompromisne stand-up show Semira Gicića, a u Novoj Pazovi će 23. aprila biti odigrana predstava Slučaj nevine udovice u režiji Milenka Pavlova koji igra i glavnu ulogu. Amaterske pozorišne stvaraoce očekuju zonske smotre u Pećincima i u Beočinu, dok će se folklorni ansambli takmičiti u Staroj Pazovi uz redovne koncerte. Mi ćemo već 6. aprila u 18 časova imati koncert u kolu sa prijateljima, gdje učestvuju dva kuda, kud Branko Radičević iz Stare Pazove i Omladinski kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove. Imaćemo pored toga i opštinsku smotru dečijeg folklora 14. aprila u 10 časova, kao i zonsku smotru dečijeg folklora koja će biti 21. aprila u 10 časova. U Staroj Pazovi će 21. aprila gostovati folklorni ansambl iz Selenče, a 24. donosi veče klasične muzike, koncert pod svećama sa Bachovim svitama za violončelo solo. Uz ustaljene termine za najnovija filmska ostvarenja, 8. aprila je u najavi izložba crteža Slobodana Končarevića u galeriji Mira Brtka, dok će umetničko udruženje Nova Pazova organizovati 2 izložbe. 6. aprila Svi moji i naši, a 26. Vaskršnju izložbu.